لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. Salatu wassalam rasulillah. Kaže Ebu Davud rahmetullah alejhi, poglavlje o izgradnji džamija. 467. hadis od Ibn Abbasa radiju anuhu, da je Allahu poslanik sallam rekao: nije mi naređeno da gradim velike džamije. Ovaj hadis je sahih. Iz ovoga hadisa vidimo da veličina džamije nije bitna, nego važno da je džamija bila mala ili velika. Druga korist: treba graditi džamije kogod je u mogućnosti, pa makar i malu skroz da je napravi. Je veliki sevap. 468. hadis od Enesa radiju anhu, da je vjerovjesnik sallam kazao: neće nastupiti sudnji dan dok se ljudi ne počnu nadmetati u izgradnji džamija. Ovaj hadis je sahih. Iz ovoga hadisa vidimo da preznak sudnjega dana jeste nadmetanje u izgradnji džamija. To jeste, džamije treba graditi, kao što smo rekli, ali ne da se s time nadmećeš s nekim drugim ljudima. Nego da radiš radi Allaha, ne radi nečega nadmetanja ili bilo kojeg drugog razloga. 649. hadis je slab hadis od Osmana bin Ebu Asa'a radiju anhu, vjerovjesnik sallam mu je naredio da džamiju u Tajfu postavi na mjesto gdje su bili njihovi kumiri. Ovaj hadis je slab. 650. hadis od Abdullah bin Umera radiju anhu, da je kazao: džamija je u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam bila sagrađena od čerpića i palminog granja. Mujahid kaže: njeni stubovi su bili od palminih stabala. Ebu Bekr još nije ništa dodavao. Ebu Bekr još nije ništa dodavao. Omer je proširio. On je čerpićima i palminim drvećem proširio ono što je bilo sagrađeno u vrijeme Allahovog poslanika sallam i obnovio njene stubove. Mujahid veli dalje: stubovi su je bili od drveta. Osman ju je, to jeste dolaskom na vlast, njenu unutrašnjost mnogo promijenio. Zidove, to jeste umjesto čerpića, sa zidao od klesanog kamena i dao da se omalterišu. Stubove je uradio od klesanog kamena, a strop od indijskog drveta. Mujahid je kazao: je pokrio indijskim drvetom. Ovaj hadis je sahih. Predaje od ashaba. Prva korist: džamija se može praviti od biloga čega. Uglavnom, kad se stavi njeno ime da je to džamija, to je džamija. Bila ona od drveta, od čerpića, od betona, od kamenja, nebitno. Uglavnom, kad se stavi da je to džamija i da to bude poznato kod ljuda je to džamija, onda je to džamija, pa od čega da je napravljena. Drugo, dozvoljeno je rušiti džamije da bi se proširile ili sagradile više spratova, ili uopšteno, znači, dozvoljeno je rušiti, dorađivati i bilo šta god hoće da se uradi radi koristi naroda. Treće, džamije se prave shodno naselju koji je potreban. Znači, ako za to naselje je potrebno tolika džamija, pravit će se. Ako nije, pravit će se manja ili veća, nebitno. Isto tako, to će nam u sljedećim hadisima. Često i 51. hadis je slab hadis od Ibn Umera radiju anhu, da je kazao: stubovi vjerovjesnikove džamije u vrijeme Allahu poslanika selem su bili od palminih stabala, a bila je prekrivena palminim granama. Potom su njeni stubovi u vrijeme Ebu Bekrova hilafeta dotrajali, pa ih je zamijenio novim stubovima.
od palminih stabala i prekrio palminim granama. Pošto su stubovi dotrajali, Osman je za svoje hilafet sagradio stube od kamena koji postoje i danas. Ovaj hadis je slab, kao što smo rekli. Često predstavljaju drugi hadis od Enesa ibn Malika, radio anhu, da je kazao: stigavši u Medinu, Allahov poslanik s.a.v. je odsjeo u njenom predgrađu u četvrti Benu Amr bin Aufa, kod njih je proveo 14 noći. Zatim je pozvao pleme Benu Neđar, oni su došli opasani mačevima. Kao da gledam Allahovog poslanika s.a.v. na njegovoj devi i Ebu Bekr, koji bijaše iza njega, i prvake plemena Benu Neđar oko njega. Zaustavio se u dvorištu Ebu Ejuba i izbacio svoj prtljak. Do tada je klanjao tamo gdje ga zatekne vrijeme namaza. Dešavalo se da klanja i u ovčijem toru. Tada je naredio da se grade džamije i pozvao neke ljude iz plemena Benu Neđar. Kad stigoše, on reče: o Benu Neđar, prodajte mi ovaj ograđeni vrt. Oni rekoše: za njega ne tražimo ništa, dajemo ga u ime Allaha. U njemu je bilo svega: mušičko groblje, neke ruševine i palmik. Allahu poslanik selem naredi da se grobovi isprazne, ruševine zaravnaju i da se palmik sasjeće. Palmina stabla su složena prema kibli, a obje strane vrata su ozidane kamenjem. Dok su prenosili kamenje, recitirali su stihove. S njime je bio i vjerovjesnik s.a.v. govorio je: Allahu, nema dobra osim na onome svijetu, pa pomozi ensarijama i muhađirima. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo prvu korist. Nama se može klanjati na bilo kojem mjestu, ali treba nastojati da se sagradi džamija kako bi se džematski mogao obavljati namaz. Druga korist, dozvoljeno je klanjati u ovčijem toru. Treće, odgovoran za ljude treba da naredi da se prave džamije gdje je potrebno. Četvrto, groblje je dozvoljeno prenositi na drugo mjesto radi koristi naroda. 653. hadis od Enesa ibn Malika radio anhu da je kazao: mjesto na kome je sagrađena džamija bio je ograđen vrt plemena Benu Neđar, u njemu je bila njiva, palmik i mušičko groblje. Allahov poslanik selem je, to jeste njenim vlasnicima, rekao: prodajte vi ga. A oni rekoše: nećemo ga prodati, to jeste poklon ćemo ga. Tada su palme posjećene, njiva zaravnata, a grobovi povađeni. Ovaj hadis je sahih. Iz ovog hadisa vidimo da je dozvoljeno sjeći voćnjake, kao što ovdje je palmenik odsjećen. Drugo, lijepo je pokloniti zemlju za opšte koristi muslimana. Kaže Ebu Dawud rahmetullahi alejhi, poglavlje o gradnji džamija po naselju. 654. hadis od Ajše radi anha da je kazala: Allahu poslanik selem je naredio izgradnju džamija po naseljima i naredio da se one čiste i mirišu. Ove hadise sahih. Iz ovog hadisa vidimo prvu korist. Odgovorna osoba treba da naredi u svakom naselju da se sagradi džamija. Drugo, džamije se trebaju čistiti, mirisati i voditi se brigu uopšteno o njima. 655. hadis se Mure svom ocu napisao sljedeće: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da gradimo džamije po našim mahalama i da ih uređujemo i čistimo. Ovaj hadis je isto sahih. Iz ovog hadisa vidimo prvu korist. Naredba od odgovorne osobe treba da se izvrši. Drugo, svaka mahala treba da ima svoju džamiju. Treće, džamije treba da se uređuju i čiste. Kaže Ebu Dawud rahmetullahi alejhi, poglavlje o svjetljikama u džamiji. 656. hadis je slab hadis od Mejmune
radi anha, vjerovjesnikova, sa selim štićenca, rekla: Allahu poslanče, reci nam nešto o Bejtul Maktisu. On reče: otiđite i klanjajte u njemu. Tada je to mjesto bilo poprište sukoba. A ako niste u stanju otići i klanjati u njemu, onda pošaljite ulje za njegova kandila, to jeste svetiljke. Ovaj hadis je slab, kao što smo rekli. Kaže Ebu Dawud rahmetullahi alejhi, poglavlje o šljunku u džamijama. 157. hadis, isto slab hadis od Ebu Walida, radi anhu, da je kazao: jednom prilikom sam upitao Ibn Omera o tome da li je dozvoljeno sterati šljunak po džami ili nije. Pa je rekao: jedne noći dok smo bili, to jeste u džamiji, pala je kiša, pa je zemlja postala mokra. Neki čovjek u svojoj odjeći donese šljunka i prostre ga ispod sebe. Kada Allah poslanik se završio s namazom, rekao je: ovo je dobro. 158. hadis od Ebu Salih radi anhu je kazao: govorilo se da je šljunak proklinjao onoga koga je htio izbasti iz džamije da to ne čini. Ovaj hadis je sahih, predaja od ashaba. Iz ovog hadisa vidimo da je u njihova doba je bilo lijepo da šljunak bude u džami, zato što su oni klanjali inače na zemlji. Iz toga isto vidimo da danas u džamijama je dobro bilo da se prostiru tepsi i tako dalje, prostirke, srđadi, tako da se može klanjati i ne bi trebalo izbacivati, osim da ima neko bolje da nešto da stavi. 159. hadis je isto slab hadis od Ebu Bedr, radio Anda je kazao: mislim da je vjerovjesnik sa selem rekao: uistinu je šljunak proklinjao onoga koji ga je htio izbaciti iz džamije da to ne čini. Kaže Ebu Dawud rahmetullahi alejhi, poglavlje o metenju džamija. 160. hadis je isto slab hadis od Enesa ibn Malika, radio Anda je Allahu poslanik sam rekao: pokazane su mi nagrade mojih sljedbenika, čak i nagrada za prašku koji neko izbaci iz džamije. Pokazani su mi i grijesi mojih sljedbenika, pa nisam vidio većega grijeha od grijeha osobe koja nauči suru ili ajet iz Kur'ana, pa to zaboravi. Ovaj hadis je slab, nema sumnje, iz ovog hadisa možemo vidjeti da nema smetnje da čovjek izbacuje prašku ili bilo šta drugo i da je to pohvalno, da se čisti džamija, kao što smo vidjeli u prethodnim hadisima. A što se tiče, kaže, nema većega grijeha od čovjeka koji nauči ajat ili kuransu suru ili bilo šta iz Kur'ana i da to zaboravi, to nije tačno. Većinom hadisi koji govore o tome da ako zaboravi Kur'an da je grešan, to nije tačno, jer zbog toga puno ljudi traži sebi izgovor da ne uči Kur'an. Kur'an se mora učiti, a naravno čovjek kao čovjek zaboravlja, ne Kur'an nego uopšteno sve, ali Kur'an se uči i ponavlja koliko čovjek mogućnost da se trudi i treba se učiti na pamet. Treba se učiti na pamet. Tako hadisi koji sebe ljudi opravdavaju da ne bi učili Kur'an, kao to je grijeh, neću da učim, ovako onako, to je samo šeta im do šartava. S ovim hadisom završamo naše današnje predavanje. Allahu ta'ala alemu hada wa sallallahu alihi wa sallam.